Slijede vijesti iz londonskog studija MTA International vam donosi vijesti iz svijeta. Esselamu alaikum, dobrodošli u MTA vijesti. Hazurov radni dan je kao nijedan drugi. U zadnjih 7 dana Hazur je prisustvovao mnogim amin i nika ceremonijama i također je klanjao dženazu od poštovanih Ahmedi muslimana koji su nedavno preminuli. Dodatno ovome Hazur je dao intervju za nacionalne novine i sastao se sa stotinama Ahmedi na privatnim ili grupnim sastancima. Naš fokus ove sedmice će da bude samo jedan od ovih sastanaka, sastanak sa kanadskom Atfal delegacijom. Međalis Atfalul Ahmedija Kanada su bili ugošteni od džemata iz Velike Britanije. Dosta djece koji su doputovali iz Kanade smo mogli da vidimo u toku džume kako sjede u prednjim redovima u Bejtul Fatuh džamiju u Londonu. Sljedeći dan su imali sat vremena sastanak sa Hazurom. Prvo pitanje je bilo u vezi kako se Hazur osjećao poslije izbora za halifu u 2003. godini. Hazur kaže: kako sam se osjećao? Pita ovog dječaka: da li si vidio snimak o tom danu? Ako pogledaš, možeš da vidiš kako sam se ja osjećao. Osjećao sam da je veliki teret na meni. Nije bilo lako. Ovaj dječak kaže: u redu. Hazur pita: ko je sljedeći? Esselamu alaikum, Hazur. Sljedeće pitanje je bilo kako da atfal, to jest djeca, se ponašaju ili odgovaraju u vezi globalnog haosa i terorističkih napada. Hazur kaže: u ovim godinama vi se samo možete da molite da uzvišeni Allah sačuva svijet od bilo kakvog haosa koji se može desiti u svijetu. Drugačije, svijet ide prema velikoj katastrofi i niko ne zna koji će rezultat da izađe iz ovoga. Kao tifl, atfal, trebate da se molite Allahu da ukloni sve ove probleme i da da razum ljudima u svijetu, posebno svjetskim vođama i također vjerskim učenjacima, koji podstiču muslimane da napadaju nedužne i da se svete onima koji nisu muslimani. Znači, naša jedina dužnost je da se molimo Allahu, da nas Allah sačuva od svih nevolja. Sljedeći dječak je pitao zašto su ljudi odbili obećanog Mesiju alejhi salama. Hazur kaže: čak ni časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio prihvaćen od Arapa u njegovo vrijeme. Poslije su ga Arapi prihvatili i njegova se poruka raširila u svijetu i u njegovo vrijeme se proširio islam izvan Arabije. Ovo je način, Allah kaže da neće svako da prihvati moje poslanike, jedino oni koje ja blagoslovim će da ih prihvate. Oni koji pokušavaju da budu na pravom putu. Ali iako većina muslimana nisu prihvatili obećanog Mesiju alejhi salama, veliki broj muslimana prihvata obećanog Mesiju alejhi salama, zato naš džemat se širi. Čak i vaš atfal predsjednik je jedan od njih. Imate primjere da stotinama hiljada ljudi ga prihvaćaju. Ovako religija i zajednica se povećava. Poslije u toku sastanka jedan dječak je upitao Hazura da li je Hazur bio prijatelj sa Hazreti Halifatul Mesih IV. Rahmullah. Hazur kaže:
Kako sam mogao to da budem? On je bio moj halifa. Ja nisam mogao biti njegov prijatelj. Ja sam bio njegov ponizni sluga. Jedan od dječaka je pitao halifu da li mu daje dozvolu da studira fiziku. Hazur kaže, svrha džemata je da služi ljude u svijetu. Ako završiš fiziku, možeš da služiš čovječanstvo. Kogod služi čovječanstvo, to je dobro za džemat. Nije podmorajuće da će te džemat zaposliti kao fizičara. Ako ti radiš kao fizičar za unapređenje svijeta, onda nam trebaš. Hazur kaže, doktor Selam, on je bio velika korist džematu. Možeš i ti biti kao doktor Selam. Assalamu alaikum Hazur, moje pitanje je, kad je neko kažnjen na sudnjem danu za svoje grijehe, šta će se desiti sa njim poslije kad se kazna završi? Hazur kaže, odmah poslije smrti, ako osoba radi dobra djela, on će biti nagrađen za to. A ako osoba nije radila dobra djela i radila je protiv Allahovih naređenja, biti će kažnjen. Kazna počinje istog dana kad osoba umre. Na sudnjem danu će biti glavna odluka o kazni. Doći će vrijeme kad oni završe svoju kaznu. Ovdje vidite da kriminalci dobiju 5-10 godina neki doživotnu kaznu. Isto Allah će da ih kazni jedno vrijeme i onda će svi da odu u džennet. Zato je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, doći će vrijeme da nijedna osoba neće ostati u džehennemu. Allah će da oprosti svima. To ne znači da ne trebaš da se trudiš da radiš dobra djela. Trebaš da se trudiš da radiš što više dobrih djela tako da od prvog dana odeš u džennet, umjesto da prođeš kroz kaznu koju ne možeš da izdržiš. Poslije pitanje je bilo u vezi Hazurovog života prije hilafeta i o tome kako je Hazur prošao kroz progon u Pakistanu i bio je u zatvoru nekoliko dana radi lažne optužbe na osnovu anti-Ahmedija pokreta. Hazur kaže, kad sam bio u zatvoru, kako sam se osjećao? Nisam ništa osjećao. Mislio sam da će me držati pritvorenog dugo vremena. Ali uzvišeni Allah je napravio plan da nakon 10-11 dana bio sam oslobođen. U svakom slučaju se nisam bojao. Nije me bilo ni stid što sam tu, niti sam imao strah. Provodio sam 10 dana tu i nisam mislio da prolazim kroz teško vrijeme ili da je to neka poteškoća. Ja nisam ništa loše uradio, bio sam u zatvoru radi Allaha i ja sam to morao da podnesem sa zadovoljstvom. I to je šta sam osjećao i bio sam spreman ostati i 20 godina. Assalamu alaikum Hazur, moje pitanje je zašto je uzvišeni Allah dao čovjeku slobodu izbora da izabere između lošeg i dobrog.
Hazur kaže, ljudska bića su jedine životinje kojima je data mudrost i mozak da ga koriste. Uzvišeni Allah nam je dao opciju i rekao nam ovo su dobre, a ovo loše stvari. Ako radiš dobra djela, dobit ćeš nagradu za to. Korist od njih ne ide Allahu i nije da Allah uživa u tome da li ljudi rade dobro ili loše. Oni koji prate njegova naređenja bit će nagrađeni na ahiretu, a također će uspostaviti mir i harmoniju na ovom svijetu. Ovo je opcija koja je data tebi, zato što si ti savršeno stvorenje. Data ti je mudrost i mozak da koristiš i da upotrebljavaš svoje kapacitete i kvalitete. Nasuprotno, ostale životinje imaju samo jedan aspekt prema svom instinktu. Lav, majmun, pas, oni ne odlučuju za sebe. Njih ljudi treniraju. Ako oni nekad rade što je protiv njihove prirode, to je zbog treninga koji su ljudi uradili sa njima. Vi ste najbolji od životinja i zbog toga vam je data mogućnost da odlučite između lošeg i dobrog, tako da možete da uspostavite ljubav, mir i harmoniju na ovom svijetu i da dobijete nagradu na budućem. Assalamu alaikum, Hazur, moje pitanje je kad si išao u školu, da li si putovao sa biciklom ili si pješačio? Hazur kaže, pješačio sam i putovao sam na biciklu i jednom je neko ukrao biciklo tako da sam onda pješačio u školu. Onda kad sam krenuo na koledž, kupio sam drugo biciklo. U to vrijeme u Rabvi populacija je bila vrlo raštrkana, kuće su bile daleko jedna od druge. Mi smo putovali kroz market. Ima uzbrdica iza marketa koji se zove Gol Bazar. Ima tu prolaz kud smo putovali do škole. Tuda smo prolazili i kad bi pješačili ili išli sa biciklom. Putevi nisu bili željezni ni asfalt, već su bili obični putevi i putovali smo kroz blato. Jedno od zadnjih pitanja je bilo da li bi se stalna kuća halife mogla da preseli u Rabvu ili Kadijan. Hazur kaže da, može da bude u Rabvi i Kadijanu također, ali kad, mi to ne znamo. U budućnosti buduće halife će da odluče gdje će da boravi. Ovo smo vam izabrali iz kanadskog Atfal sastanka. Također treba da spomenemo da ove sedmice interesantne novosti su ištampane u vezi Hazura. Novine Al Hakam su nedavno imale specijal u vezi obećanog Mesije koji uključuje i intervju sa Hazurom. Gospodin Abid Khan je objavio svoj SAD i Guatemala dnevnik u vezi Hazurovog putovanja. Slijedi naš zadnji segment, kratak sadržaj hudbe. Ove sedmice fokus hudbe je bio u vezi života i znakova o obećanom Mesiji alejhi salamu. Hazur je spomenuo broj predskazanja iz Kur'ana i od časnog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem koji su posvjedočili istinu o tvrdnji Hazreti Mirza Gulam Ahmeda alejhi salama. Poslije je predstavio dosta pisanja od Hazreti Muslima Mauda radijallahu anhu i spomenuo je mnoge inspirativne događaje iz života obećanog Mesije. Na kraju hudbe Hazur je spomenuo žrtve terorističkog napada u Novom Zelandu. Htio sam da kažem ovo na prošloj hudbi, kako god zaboravio sam. U svakom slučaju dao sam izjavu poslije gdje sam izrazio moju saućut ispred zajednice. Mnogi nedužni ljudi i djeca su izgubili svoje živote i postali šehidi, kao rezultat religijske i sekularne razlike. Da Allah podari svoju milost na sve njih, da podari njihovim porodicama strpljenje u ovim teškim danima. Sad su neke stvari se desile od tad, tako da spomenem, kasnije je i bolje.
Vlada Novog Zelanda, tačnije njihov premijer, je pokazala tako lijepo ponašanje i ispunili su svoje dužnosti. Postavili su veliki primjer. Nadam se da mnoge muslimanske vlade će da nauče od ovoga i da će igrati važnu ulogu da pređu preko religijskih razlika koje postoje. Društvo je također dalo svoju podršku. Čuo sam da danas radio i televizije će da emituju ezan, da pokažu jedinstvo sa muslimanima. Nemuslimanke, pogotovo kršćanke, su nosile maramu da pokažu jedinstvo sa muslimankama, da Allah prihvati njihova djela i pomogne im da prepoznaju istinito učenje. Mnogi muslimani su bili u džamiji koji su ubijeni od ovog okrutnog ubice. Bio je intervju od jedne žene koja je pokazala izvanredno strpljenje. Njen muž i njen sin koji je imao 21 godinu su izgubili svoje živote, a izgubili su svoje živote dok su spašavali druge. Dali su svoj život za dobru svrhu, da Allah podari svoju milost na njih. Ovo je vrlo užasan događaj. Muslimani iz ovog mjesta su pokazali veliko strpljenje i ovo je šta se očekuje od muslimana i ovo je kako muslimani trebaju da se ponašaju. Kako god, mnoge terorističke organizacije su najavile da će da se osvete za ovaj napad. Iako je ovo totalno pogrešno, jer ovako se neprijateljstvo nastavlja. Da Allah dokrajči sve terorističke organizacije koje postoje u islamu i da se istinito učenje islama raširi širom svijeta. Da Allah omogući muslimane da prihvate imama vremena, tako da možemo da se nosimo sa svijetom kao jedna zajednica i da širimo prelijepo učenje islama.